kralj borilačkih veština koji je pomirio istok i zapad. Bruce Lee upoznao je svet sa borilačkim veštinama, izmislio jednu novu, pomirio istok i zapad, a kao čovjek predstavlja jednu od najuticajnijih ličnosti 20. veka. Živeo je 32 godine, snimio 4 filma i svet ga nikada neće zaboraviti. U Hollywoodu je bio svetski priznat kao kralj borilačkih veština i uticao je na kulturu jedne populacije kao niko pre njega. Nije doživeo da bude svedok uspeha koje je postigao, a fanovi nisu mogli da prihvate vest o njegovoj iznenadnoj smrti. Zanimljivo je da je Lee prema kineskoj astrologiji rođen u godini Zmaja, najmoćnijem i najsnažnijem simbolu ovog horoskopa. Bruce je prvi heroj koji nije bio bele rase, što je i promenilo način na koji zapad vidi ljude sa istoka. Ostvarenje Enter the Dragon postalo je najkomercijalniji snimljen film do tada. Umro je 20. jula 1973. godine od alergijske reakcije na lekove protiv bolova. Taj događaj prouzrokovao je najveće javno okupljanje u istoriji Hong Konga. Sahranjen je u Sijetlu, dok su njegov